prilično dobar, ne mogu reći da je nešto, dobar je, zadovoljna sam. Pa loš, dišemo na škrge. Pa mislim da nije onako kako bi trebao. Pa ne sam, prilično loš ovdje u centru. Novosađani generalno gledano udišu vazduh koji pripada prvoj kategoriji kvaliteta vazduha, što znači da je to čist vazduh koji nije zagađen, kažu Institutu za javno zdravlje Vojvodine. Poslednjih nekoliko godina, od 2013. do 2017. on zaista pripada prvoj kategoriji kvaliteta vazduha i to jesu zvanični podaci Agencije za zaštitu životne sredine, izuzev 2015. godine kada je pripao drugoj kategoriji iz razloga što su bile povećane koncentracije suspetanovih čestica PM10, to su one fine čestice prašine koje zaista mogu da ugroze zdravlje naših Novosađana. Bez obzira što pripadaju prvoj kategoriji kvaliteta vazduha, kaže Dragić, Svetska zdravstvena organizacija kao i specijalisti iz Instituta za javno zdravlje saglasni su u tome da i koncentracije čestica iz vazduha koje nisu prekoračile normativne vrednosti mogu da utiču na zdravlje stanovništva. Tu dominantno jesu suspendovane čestice, dakle te čestice fine prašine, takozvane PM10 ili PM2,5 čestice, a s druge strane imamo i gasovite zagađujuće materije gde dominira azodioksid kao materija koja je porekla saobraćaja i generalno urbane sredine, pa i Novi Sad ima, ajde kažemo na dnevnom nivou, sporadično problema sa azodioksidom i dominantno i skoro često sa suspendovanim česticama. Neki ekstremni slučajevi zagađenja vazduha u Novom Sadu nisu zabeleženi, navela je doktorka Dragić, dodavši da u to ne možemo da računamo dnevna prekoračenja koja se dešavaju. Za mesec maj koji se u toku jednog dana desio za prizemni ozon, što i nije bilo za neočekivati s obzirom velikih temperatura, jer on jeste sekundarno zagađujuća materija, pa u takvim uslovima, temperaturnim i visokim uslovima i meteorološkim parametrima, on će se sformirati upravo od ovog azodioksida koje je porekla saobraćaja. Suspendovane čestice na dnevnom nivou zaista mogu, i to sam već nekoliko puta napomenula, da prekorače te normative, međutim neka ekstremna prekoračenja do sada nismo kao takve beležili. Kako bi pratili ispravnost vazduha koji udišu Novosađani, institut je postavio uređaj za merenje kvaliteta vazduha na Bulevaru Oslobođenja koji dnevno meri ispravnost vazduha u našem gradu. Sastoji se iz 6 zasebnih jedinica, 5 analizatora i meteorološke stanice. Svaki analizator meri određene gasove. Konkretno određujemo koncentraciju sumpor dioksida, azotnih oksida, ozona, ugljen monoksida i koncentraciju VTX-a, odnosno benzena, toluena, ksilena i etilbenzena. S obzirom da se kvalitet vazduha kontinuirano meri, sugrađani se o tome šta udišu mogu obavestiti na sajtu instituta na kojem se ovi rezultati prikazuju u realnom vremenu.